Zvanično otvoreni radovi na dodatnoj zgradi Centra za azil u Dubovu u Tutinu, kapacitet 250 smještajnih jedinica, uz bolje standarde i unapređenje uvjeta za boravak migranata i tražitelja azila. Danas smo ovdje kao rezultat odlične zajedničke koordinacije sa svim partnerima. Želeo bih da se zahvalim Komisarijatu za izbjeglice i migracije, Međuradnoj organizaciji za migracije, Ministarstvu rada i naravno lokalnim vlastima i zajednici ovdje u Tutinu, koji su pokazali svoju solidarnost sa migrantima kada je to bilo najpotrebnije. Ovaj centar će dan sutra, kada ta kriza bude prestala, biti u punoj funkciji građana Tutina na način na koji sami građani Tutina budu opredelili, na isti način kako će to biti i u Bosilegradu, i u Somboru, i u Pirotu i na svim drugim mjestima gdje smo. Kad smo ponudili ovu jednu lokaciju, imali smo i tu, i to je jedna simbolika i jedna metafora, da smo izabrali jednu vrlo otvorenu, gdje imate pogled na sve strane svijeta. Vrlo nam je važna bila i ta simbolika, ali je najvažnije jedan ljudski odnos koji smo mi izgradili sa tim ljudima ovdje, da je na neki način pokušamo da se i oni integrišu u tom kratkom periodu dok su ovdje. Bez te vrste podrške, ali podrške i saradnje koju imamo na svakodnevnom nivou i u Beogradu, u centralama i na terenu gdje timovi komesarijata, opštine, IOM-a na dnevnom nivou zajedno sarađuju, teško da bi i planovi i predviđeni rokovi i svi radovi mogli zaista da budu sprovedeni. U Centru za azil u Tutinu trenutno borave 34 osobe. Tendencija smanjenja broja, no to je kako u opštem situaciji i stanju u Srbiji, tako i kod nas u Centru za azil u Tutinu. Nije se moglo zaobići ni pitanje o stanju u objektima u Sjenici u kojima borave migranti. Ako se sjećate na što je to ličilo u Berlinu, u momentu kada je tu bilo poviše od 400 i nešto ljudi, do momenta kada je sada, evo ja sam sada upravo iz Sjenice došao i razgovarali smo, identičan program sličan ovome će se primeniti na zgradu Trikotaže Vesna, sve u pravcu da se tamo razvije ozbiljan prostor koji će sutra biti poljoprivredni fakultet ili deo budućeg univerziteta tamo. Da li sam zadovoljan u uslovima sada sa onim što je u Vesni? Vrlo. Sada sa onim što je u Berlinu nikad nisam ni bio zadovoljan. Inače, nove zgrade za boravak migranata u Tutinu površina je 1500 kvadrata s prostorijama, kako kaže direktor Reč, udobnim, komfornim, na zadovoljavajućem nivou.